Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog Isus Krist, Spasitelj, jedina nada, jedina istina, jedina pravda, put istine i života, vidite i novi naslov za ovaj video. Biblija uči, jel tako, kakva treba biti prava obitelj, znači kakva treba biti obitelj prava i kakvi treba biti zdravi odnosi obitelj, jel tako. Evo, znate, mnogi danas obitelj, nažalost, znači obitelj u društvu, jel, nema neku veliku vrijednost, svi znate o čem pričam. Istina, ima, znači ima složnih obitelji, zdravih obitelji, ali nažalost jako malo. I puno više obitelji kojima nema zdravih odnosa, znate, kako se ono kaže, svako na svoju stranu ide. I eto. Znači, obitelji se sve manje sklapaju, a i one što se sklope, kažem, ima zdravih obitelji, ali puno više onih loših odnosa obitelji i naravno razvoda brakova, malo djece i tako dalje, eto. A i često sam se uvjerim ljude koje poznajem i nisu ljudi ni stariji obitelj. Znači, čovjek, žena i jedno dijete i razvod braka i tako i eto, znate. I onda ima puno ljudi nakon tih razvoda, ili tako, loših odnosa i onda kad se rastanu, onda dalje isto vode neki život sa mislima dok ide, znate, i to nije dobro. Tako razmišlja dok ide i postupat. Ali eto. A ima i obiteljima koji teže k onom nekom promiskuitetu, znate. Loši odnosi u obitelji, onda i ostane obitelj, znači nema razvoda, ali nema nekih razgovora, zdravih odnosa, nego ljudi idu ono. Dok ide promiskuitet, znate, i nije ni to dobro. I onda tu dođe iz svega i otkrije se tako te neke afere, znate, onda problemi, opet razvodi brakova i onda svako na svoju stranu se sili i onda tu i djeca trpe i tako, znate, eto. Ali eto, kažem, Biblija uči kakvi trebaju biti zdravi odnosi u obitelji, a mnogi isto kad se spomenu to Biblija, obma, ko da im se ne znam šta reklo i gotovo da se naljute, znate. Nažalost, Biblija, znači, nažalost, Bibliju mnogi ljudi ne vole. Znači, doslovno ne vole Bibliju, neće neku, kako bi se reklo, neke savjete iz Biblije, znate, a to su dobri savjeti iz Biblije. Biblija je predobra knjiga. Stvarno uči ono kako da se ljudi ponašaju, da budu zdravi odnosi, pa da se ničega ne odriču, znate. Živiš, normalno radiš, imaš obitelj. Ničeg se ne treba odreći, znači treba se odreći nekih loših tih postupanja, lošeg načina života, znate. Ali eto, danas mnogi ljudi ne vole tu neku, kako bi se moglo reći, stegu, znate, blagu stegu. Pa Biblija uči blagoj stegi, znate, da bude blaga stega, a ne neka čvrsta stega i tako, ali eto, neće ljudi. Ljudi hoće po svome. Te onda gledajte, eto, države mnoge, pa evo i Hrvatska. Sve više stari ljudi, a sve manje djece i stari ljudi naravno umiru, jel? Malo se djece rađa i izumire se i tako ljudi migriraju, jel? Migracije ste uvijek bile. Migriraju u inozemstvo, jel? U te zapadne zemlje radi boljeg života, radi zarade i onda eto, zapostavlja se ono sve bitno. Obitelj, puno mladi isto odsele i kako sam čuo, puno mladi ne žele obitelj, znate. Eto, možete sami biti, mlađi ljudi do 30 godina sve više žive sami, ali tako imaju neke veze te, ali to su ono, odvojene veze svako sebe. I tako, eto. Pa ništa, evo sad, kada je u pitanju obitelja, pročitat ćemo, znači, iz Biblije neke dijelove, znate, Biblija, knjiga na knjigama.
gdje jasno piše kakva treba biti obitelj, zdrava obitelj. Evo, Kološanima, poglavlje 3 stihovi od 18 do 21. Žene, pokoravajte se svojim muževima, kao što dolikuje u Gospodinu. Muževi, ljubite svoje žene, ne budite osorni prema njima. Djeco, slušajte roditelje u svemu, da to je milo u Gospodinu. Očevi, ne ogorčujte svoje djece da ne klonu duhom. A vidite, predobri stihovi, prejaki. I eto vidite kakva treba biti obitelj. Evo vidite, jednakost muškarca i žene, točno se ovo pokazuje. I Biblija uči da je jednakost muškarca i žene, znate. Nitko nije ni veći ni manji. Znači, Bog je stvorio ljude i postoji jednakost. Znači, jednakost je između muškarca i žene je u braku, znači jednakost između muža i žene. Pa i svako mora znati gdje mu je mjesto. Znate, to je tako. I kažem, ničak se ljudi ne trebaju odreći. Kažem, ponovit ću, živiš normalno, radiš normalno. Sudjeluješ u nekom društvenom životu i u obitelji, to vidite da sve bude skladno. Onako kako je Bog zapovjedio i sve je okej onda. Ali eto kažem, neće to ljudi danas znati. Nažalost, mnogi su danas protiv obitelji. Ide se na tome, evo. To uopće nije nikakva tajna, ide se na tome da se obitelj razvori. I razorila se obitelj i dalje se razvara, eto, to nije dobro i tako. Toliko za video, ako sam negdje pogriješio, recite u komentarima. Lajkajte video, pretplatite se na kanal i čujemo se, pozdrav.